Dragi učenici, dobar dan. Ja sam Tanja Plazanić, nastavnica geografije. S obzirom da smo završili izučavanje prirodnih odlika Evrope i da smo intenzivno počeli da koristimo Atlas i Nemo kartu, idealna je prilika da se podsjetimo osnovnih sadržaja iz nastavne teme Geografska karta. Na samom početku podsjetit ćemo se koja je razlika između geografske i kartografske mreže. Geografska mreža predstavljena je zamišljenim horizontalnim i vertikalnim linijama na globusu. Horizontalne linije se zovu paralele ili uporednici, a vertikalne linije se zovu meridijani ili podnevci. Geografska mreža preneta sa globusa na kartu naziva se kartografska mreža. S obzirom da smo se podsjetili iz čega se sastoji geografska mreža, u nastavku ćemo ponoviti stečena znanja o paralelama i meridijanima. Paralele su zamišljene kružne linije koje obavijaju zemlju od zapada ka istoku. Ove linije su međusobno paralelne pa su na osnovu svog položaja dobile ime. Nazivaju se još i uporednici. Početna paralela koja je ujedno i najduža zove se ekvator. Ekvator deli planetu Zemlju na dve hemisfere, severnu i južnu. Od ekvatora do severnog pola ima 90 paralela i isto toliko do južnog pola. To znači da ukupno ima 180 paralela. Meridijani su zamišljene polukružne linije koje povezuju severni pol i južni pol. Pružaju se pravcem sever-jug i ukupno ih ima 360. Meridijani se još nazivaju i podnevci, zato što na čitavoj dužini jednog meridijana podne stiže u isto vreme. Početni meridijan zove se Grinič. Zajedno sa 180. meridijanom on deli zemlju na zapadnu i istočnu poluloptu. S obzirom na to da su svi meridijani iste dužine, naučnici su se dogovorili da za početni meridijan proglase onaj koji prolazi kroz Kraljevsku observatoriju Grinič u predgrađu Londona. Ovaj meridijan je izuzetno značajan jer se prema njemu određuju časovne zone. Zahvaljujući kartografskoj mreži, u mogućnosti smo da precizno odredimo položaj bilo kog mesta na zemlji. Kao što svaka kuća ima svoju ulicu i broj, tako i svako mesto na planeti ima svoju geografsku širinu i geografsku dužinu izraženu u stepenima i delovima stepena. Geografska širina predstavlja lučno rastojanje nekog mesta od ekvatora. Kako ekvator deli planetu na severnu i južnu poluloptu, tako i geografska širina može biti severna i južna. Sva mesta koja se nalaze severno u odnosu na ekvator zauzimaju severnu geografsku širinu, a mesta koja se nalaze na južnoj hemisferi zauzimaju južnu geografsku širinu. Tako, na primjer, Republika Srbija se nalazi na severnoj zemljenoj polulopti. Njenu severnu teritoriju preseca 45. paralela, što znači da se naša zemlja nalazi na pola puta između ekvatora i severnog pola. Hajde zajedno da vidimo gde se pojedini kontinenti nalaze u odnosu na početnu paralelu. Evropa zauzima severnu geografsku širinu jer se celom svojom površinom nalazi severno u odnosu na ekvator. Australija zauzima južnu geografsku širinu jer se nalazi južno od početne paralele. Ekvator preseca Južnu Ameriku, Afriku i Aziju, što znači da se ovi kontinenti nalaze na obe hemisfere, i severnoj i južnoj. Geografska dužina predstavlja lučno rastojanje nekog mesta od Griničkog meridijana. Može biti istočna i zapadna. Nasuprot početnom meridijanu nalazi se meridijan označen sa 180. stepenom. Sva mesta koja se nalaze zapadno od Griničkog meridijana do 180. meridijana zauzimaju zapadnu geografsku dužinu,
a mesta koja se nalaze istočno od Griničkog meridijana do 180. meridijana zauzimaju istočnu geografsku dužinu. U ovom zadatku neophodno je da analiziramo priloženu sliku. Evropa najvećim delom zauzima koju geografsku dužinu? Tačan odgovor je istočnu. Grinič preseca Evropu tako da se najveći deo Evrope nalazi istočno od Griničkog meridijana, a samo jedan manji deo našeg kontinenta se nalazi zapadno u odnosu na ovu liniju. Severna Amerika zauzima zapadnu geografsku dužinu jer se nalazi zapadno od Griničkog meridijana. Tokom prethodnog meseca započeli ste izučavanje koordinatnog sistema iz matematike, pa smo se na uvodnom času podsjetili na koji način određujemo geografsku širinu i geografsku dužinu. Kroz jedan primjer ću ponovo objasniti kako određujemo položaj nekog mesta na karti, a zatim ćemo kroz nekoliko primjera primeniti stečena znanja. Mesto A, prikazano na slici, nalazi se 30 stepeni južno od ekvatora. To znači da zauzima južnu geografsku širinu. Sa druge strane, mesto A se nalazi 60 stepeni zapadno od Griničkog meridijana, pa samim tim zauzima zapadnu geografsku dužinu. Položaj mesta A ispisuje se na sljedeći način. 30 stepeni JGŠ, odnosno južne geografske širine, i 60 stepeni ZGD, odnosno zapadne geografske dužine. Na osnovu primjera za tačku A odredit ćemo položaj tačaka B i V na priloženoj slici. Nadam se da neće biti teško. Tačka B se nalazi 60 stepeni severno od ekvatora, što znači da se nalazi na 60. stepenu severne geografske širine. I tačka B se nalazi 90 stepeni istočno od Griničkog meridijana, što znači da se nalazi na 90. stepenu istočne geografske dužine. Tačka V se nalazi također na 60. stepenu severne geografske širine jer se nalazi severno od ekvatora, ali se ova tačka nalazi zapadno u odnosu na Grinički meridijan, što znači da se nalazi na 120. stepenu zapadne geografske dužine. Kako geografska širina može biti severna i južna, a geografska dužina istočna i zapadna, pored već pomenutih skraćenica mogu se upotrebiti i međunarodne oznake za strane sveta. Tako, na primjer, koordinate mesta A i B mogu se napisati na dva načina. Već smo napomenuli da nam je Grinički meridijan jako bitan jer se na osnovu njega određuju časovne zone. Hajde da se podsjetimo šta su to časovne zone i kako se izdvajaju. Izdvajanje časovnih zona nastalo je kao posljedica kretanja Zemlje oko svoje zamišljene ose. Ovako kretanje se zove rotacija. Zemlji je potrebno 24 sata da obiđe pun krug oko svoje ose. To znači da se Zemlja zajedno sa nama pomera 15 stepeni svakoga sata. Upravo toliko iznosi širina jedne časovne zone u kojoj važi isto vreme. Početna časovna zona nalazi se oko Griničkog meridijana. Ukoliko putujemo zapadno od ove linije, oduzimamo 1 sat. A ukoliko putujemo ka istoku, dodajemo 1 sat. To znači da ukoliko je u Londonu 12 časova, u Njujorku je 7 časova, a u Beogradu je 13 časova.
Nasuprot Griničkog meridijana nalazi se meridijan označen 180. stepenom, koji predstavlja datumsku granicu. To je zamišljena linija koja prelazi preko Tihog okeana. Ukoliko ovu granicu pređemo ka zapadu, dodajemo jedan dan. Ukoliko je pređemo ka istoku, onda oduzimamo jedan dan. U nastavku ovog časa podsjetit ćemo se šta je to karta i koji su glavni elementi karte. Karta predstavlja matematički umanjeni prikaz nekog dela ili cele zemljine površine na ravni. Disciplina koja se bavi izradom karata zove se kartografija. Svaka karta, bez obzira na njen sadržaj, sastoji se od matematičkih, geografskih i dopunskih elemenata. U matematičke elemente ubrajaju se kartografska mreža, okvir ili ram karte i razmer. U geografske elemente spadaju geografski objekti koji su prikazani na karti. Geografski objekti mogu biti fizičko-geografski, kao i društveno-ekonomski. U dopunske elemente karte spadaju naziv karte, informacija o izdavaču i legenda. Što se tiče naziva karte, najčešće se prikazuje u gornjem delu karte. Naprimjer, karta Evrope, karta Srbije, karta sveta. Informacija o izdavaču se najčešće nalazi u gornjem desnom uglu karte. Legenda uglavnom se nalazi u donjem delu karte i sadrži kartografske znake i visinsku i dubinsku skalu. Kroz ovaj zadatak ćemo imenovati matematičke elemente karte. Prva strelica pokazuje ram ili okvir karte. Ram ili okvir karte sastoji od spoljašnjeg i unutrašnjeg rama. Zatim, druga strelica pokazuje kartografsku mrežu. Kartografska mreža se sastoji od horizontalnih i vertikalnih linija. I poslednja strelica pokazuje razmer karte. Zahvaljujući razmeru znamo koliko je puta sadržaj na karti umanjen u odnosu na stvarnu veličinu. Kroz ovaj zadatak imenovat ćemo dopunske elemente karte. Sredozemlje je zapravo naziv karte. U donjem delu ove karte nalazi se legenda, a već smo rekli da se legenda sastoji od kartografskih znakova i visinske skale. I da ponovimo još jedanput. Dakle, elementi karte se mogu podeliti na matematičke, geografske i dopunske. U matematičke elemente s karte spadaju okvir ili ram, kartografska mreža i razmer. Geografski objekti su zapravo geografski elementi, a naziv karte, informacije o izdavaču i legenda su dopunski elementi karte. Kao što znate, da bismo čitali neki tekst, neophodno je da poznajemo sva slova. Da bismo mogli da koristimo geografsku kartu, neophodno je da poznajemo kartografske znakove koji su predstavljeni na karti. Prema obliku, svi znakovi se mogu podeliti u tri grupe. To su konturni, linijski i vanrazmerni znakovi. Konturni znakovi predstavljaju se zatvorenim kružnim linijama. Koriste se za prikazivanje prostiranja određenih geografskih objekata kao što su kontinenti, okeani, mora, bare, jezera, zelene površine i drugo. Linijski znakovi predstavljaju se linijama. Koriste se za prikazivanje puteva, granica, reka i drugih objekata. Vanrazmerni znakovi koriste se za prikazivanje spomenika, crkava, manastira, aerodroma i drugih objekata koji se zbog svoje veličine ne mogu prikazati u razmeri, tako da prikazuju samo položaj objekta, ali ne i njegovu veličinu, odnosno površinu. Hajde zajedno da imenujemo kojoj grupi pripadaju prikazani znakovi. U prvoj grupi prikazani su znakovi za autoput,
glavni put, ostali putevi, železnička pruga, državna granica, pokrajinska granica, reka. Kao što možete da uočite, svi ovi simboli su predstavljeni linijama, tako da je reč o linijskim znakovima. U drugoj grupi imamo znak za vodenu površinu, za močvarno zemljište i za koralne sprudove. U pitanju su konturni znakovi. I u trećoj grupi prikazani su znakovi za crkvu, spomenik, hidrocentralu, termocentralu, granični prelaz, pećinu, rudnik i banju. Dakle, u pitanju su vanrazmerni znakovi. Kao što smo već rekli, ovi znakovi prikazuju samo položaj objekta, ali ne i njegovu veličinu, odnosno samu površinu objekta. Takođe smo naučili da na našoj planeti postoje brojna uzvišenja i udubljenja. Da bismo istakli razlike koje postoje u reljefu, koristimo brojne kartografske metode, a neke od njih su metod izohipsi, metod boja, metod senčenja i metod šrafiranja. Kroz ovaj zadatak ćemo se podsjetiti još nekih ključnih pojmova iz oblasti kartografija. Potrebno je da zadate pojmove povežemo sa njihovim značenjem. Prvi zadati pojam su izohipse. Izohipse su zatvorene kružne linije koje povezuju tačke istih nadmorskih visina. Izobate su zatvorene kružne linije koje povezuju tačke istih dubina. Kao što već znamo, karte se mogu podeliti i prema sadržaju. Razlikujemo opšte geografske i tematske karte. Opšte geografske karte su karte koje sadrže prikaz reljefa, hidroloških objekata, kao što su okeani, mora, reke ili jezera, naselja, nazive i granice, a pritom su svi navedeni elementi ravnomerno zastupljeni. Tematske ili posebne karte su karte na kojima je istaknut jedan ili dva elementa. Na tematskim kartama može biti prikazana srednja godišnja temperatura vazduha, rečna mreža ili, na primjer, klimatski tipovi. Osim prema sadržaju, karte se mogu podeliti i prema veličini razmera. Na osnovu ovog kriterijuma razlikujemo karte krupnog razmera koje su urađene u razmeri do 1 prema 200.000. Karte srednjeg razmera su urađene u razmeri od 1 prema 200.000 do 1 prema milion i karte sitnog razmera su one karte čije umanjenje veće od 1 prema milion. Na kraju ovog časa izvršit ćemo analizu sadržaja predstavljene karte. Karta je urađena u razmeri 1 prema 1.200.000 hiljada, a to smo saznali na osnovu predstavljenog razmera u donjem desnom uglu karte. Na ovoj karti je prikazan i brojni i grafički razmer. Prema razmeri je sitno razmerna karta jer je razmer veći od 1 prema milion. Prema sadržaju je opšte geografska karta jer su na karti prikazane planine, rečni tokovi, jezera, naselja, granice i brojni drugi objekti. Stigli smo do kraja današnjeg časa. Do sledećeg susreta, doviđenja.